Nastavljamo sa dobrom dinamikom i uspješnim radom unutar Savjeta ministara, rekao je ministar spoljnih poslova BiH Elmedin Konaković, izdvajajući usvajanje dva vrlo važna dokumenta iz njegovog resora. Prihvatili smo dodatak sporazumu između Vijeća ministara i Vlade Republike Hrvatske o održavanju i rekonstrukciji putnih mostova na državnoj granici i ovlastili ministra prometa i komunikacija za potpisivanje istog. Druga vrlo važna informacija jeste da smo uputili na ratifikaciju odluku o prihvatanju potpisanog sporazuma o finansiranju godišnjeg akcijnog plana u prilog paketu za energetsku podršku za Zapadni Balkan. To je onih 70 miliona eura koje su operativne, evo idu ka ratifikaciji, tako da se zahvaljujem kolegama iz Vijeća ministara na ovoj dobroj dinamici koja prati potrebe građana Bosne i Hercegovine. I ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH Stašo Košarac zadovoljan je radom novog saziva Savjeta ministara, a jedan od uspjeha je i formiranje komisije za pregovore sa Republikom Srbijom. I za razliku od nekih prošlih savjeta ministara, nivo komunikacije, političke korektnosti zaista je dio ovog savjeta ministara. Naravno, na isti način kao što će uvijek biti otvorenih i političkih pitanja i nekih drugih, bit će pitanja u kojima ćemo se kroz jedan postupak, jedan proces usaglašavati, pitanja u kojima se definitivno nećemo nikada usaglasiti kao što su NATO integracije ili neka druga pitanja za koje ćemo sigurno ulagati dodatne napore kako bi na adekvatan način proizvoli politike od koje će imati koristi i Republika Srpska i Federacija, odnosno svi građani Bosne i Hercegovine. Na pitanje novinara u vezi s prijedlogom zakona o spoljnim poslovima BiH koji je utvrđen na prošloj sjednici Savjeta ministara te primjedbama koje su nakon toga uslijedile iz Republike Srpske, Konaković je rekao da taj dokument nije isključiva nadležnost ovog ministarstva. Predsjedništvo je zaduženo za vanjsku politiku Bosne i Hercegovine, mi smo u dijelu svojih nadležnosti naravno preuzeli taj dio. I ono, ovaj zakon više tehnički ili organizacijski uređuje naše funkcionisanje, ne zadire niti, ne daj Bože, suprotan ustavu, zakonima, niti strategiji vanjske politike Bosne i Hercegovine. Ne samo sa predstavnicima iz Republike Srpske, sa svim zastupnicima ću obaviti razgovore, konsultacije, lobiraću, šarmiraću, objašnjavaću, sve što mogu rada ovaj dokument ugleda svjetlo dana, jer sam se uvjerio koliko je teško organizovati segment vanjskih poslova unutar ministarstva, jer nam neke stvari zaista nužno trebaju. Komentarišući hapšenje ambasadora BiH u Maleziji Senaida Memića zbog krivičnog djela zloupotrebe položaja ili ovlaštenja u vrijeme dok je bio načelnik opštine Iliđa, ministar Konaković je rekao da je ministarstvo spoljnih poslova reagovalo odmah da se osigura normalno funkcionisanje BiH ambasade u toj zemlji.